Bosni i Hercegovini još jedna žrtva virusa AH1N1. Ministarstvo vanjskih poslova Švedske saopćilo. Radna grupa UN-a za proizvoljna pritvaranja zaključila. Julian Assange pritvoren protivno međunarodnim obavezama. 4. februar, Međunarodni dan borbe protiv karcinoma. O problemima sa kojima se susreću osobe koje su oboljele od ove teške bolesti, razgovaramo sa Lejlom Kamerić. Gledate Dnevnik federalne televizije. Još jedna žrtva virusa AH1N1. U Zenici je preminula 62-godišnja žena koja je bila smještena na odjelu intenzivne njege. Podsjećamo, ovo je drugi slučaj u našoj zemlji sa smrtnim ishodom uslijed oboljenja od ovog virusa. 62-godišnja Zeničanka inicijala DS preminula je zbog komplikacija uzrokovanih virusom influence tipa A, što je laboratorijski dokazano. Pacijentica je od ranije imala zdravstvenih problema. Iz kantonalne bolnice u Zenici poručuju da je veliki broj osoba koji se javi zbog gripe već imaju hronična oboljenja, tako da se njihov imunološki sistem teško brani. Pošto je vrijeme pojave influence tipa A, mi u kantonalnoj bolnici Zenica smo formirali multidisciplinarni tim, znači sam ja član i čiji je zadatak prevashodno da se zaštite, znači, postojeći pacijenti i, što je još važnije, osoblje. Epidemiolozi ističu kako je broj oboljelih povećan u odnosu na prošlu godinu, ali da se uprkos smrtnim ishodima ne može očekivati epidemija gripe. Virus gripe je veoma opasan jer prati komplikacije kao što su upala pluća kod starijih i upala srednjeg uha kod djece. Razloga za strah sigurno da ima, jer nikome nije ugodno oboljeti od bilo koje bolesti, pa ni od gripe. Ne očekujemo enormno veliki ekstenzivni epidemijski talas. Više ovih sporadičnih oboljevanja, to je nesumnjivo i to ne možemo izbjeći. Građanima savjetuju da uz održavanje higijene ruku rade na jačanju imuniteta, izbjegavaju masovno okupljanje i zatvorene prostore. Treba se čuvati, redovno se kontrolisati, piti antibiotike, sve što treba i sve će biti u redu. Ne plašim se baš, ali ne volim ići gdje ima puno svijeta. Ma ne bojimo, mi se domaće hranimo. I dalje je stanje hospitaliziranog pacijenta iz Zenice kritično, potvrdili su iz kliničkog centra u Sarajevu. Zamolili su građane da smanje posjete kako bi se spriječilo širenje virusa. Blokada računa Doma zdravlja u Novom Goraždu i dalje traje. Okupljanjem pred zgradom Doma zdravlja nezadovoljstvo su iskazali penzioneri, ali i povratnici u ovu općinu. Za to vrijeme u zgradi lokalne zajednice održan je sastanak načelnika nekoliko općina istočnog dijela Republike Srpske. Javnosti su upućene alarmantne poruke o izuzetno teškom stanju u kojem se nalazi kompletan zdravstveni sistem u ovom dijelu RS-a. Blokada računa Doma zdravlja u Novom Goraždu, koja je uslijedila nakon pravosnažnih presuda u korist uposlenih koji od aprila prošle godine nisu primili platu, ostavila je stanovnike ove lokalne zajednice bez adekvatne zdravstvene zaštite. Ne samo penzionerima da je potreban dom zdravlja, nego od manje bebice, najmanje, pa i najmlađi, na njima svijet ostaje. I meni je tužno i žalosno što se ovako dešava. Kad oni nemaju uslova, kako ću ja imati da se liječim? U mene žena, na primjer, 90% invalid. Nemam uslova da se liječim. Eno je, kod kuće leži, možete doći slobodno da snimite. Dobijamo se na raznorazne načine, srećom imamo razumijevanje populacije, jer njima ovaj dom zdravlja najviše treba. I dok su stanovnici okupljanjem pružili podršku uposlenicima, u zgradi opštine sastanak načelnika nekoliko opština istočnog dijela RS-a. Kažu, ništa bolja situacija nije ni u zdravstvu Čajnića, Višegrada, Rudog, Rogatice. I upravo, kako malo prije rekao smo, se ovdje radi o jednoj improvizaciji rješavanja problema zdravstva u Republici Srpskoj. Sastanku je prisustvovao i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Vukota Govedarica, koji je problem okarakterisao kao osvetu vladajuće garniture prema lokalnim zajednicama u kojima vlast nema SNSD. Problem je u selektivnoj primjeni propisa i u selektivnoj blokadi računa, tako da se stiče utisak da vlada Republike Srpske pokušava da se politički obračunava sa određenim lokalnim zajednicama u kojima je na vlasti neka druga politička opcija. Prema posljednjim informacijama, za sutra je u Višegradskom domu zdravlja zakazan protest uposlenih, a slične korake najavljuju i zdravstveni radnici iz Čajnića i Rudog.
Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović potvrdio je da je u tužilaštvu Bosne i Hercegovine saslušan u vezi sa imenovanjem ambasadorice Bosne i Hercegovine u Sloveniji Nermani Hadžijahić. Naglasio je da to nema nikakve veze sa slučajem eventualnog utjecaja na svjedoke. Bakir Izetbegović potvrdio je da je jučer saslušan u tužilaštvu BiH, te još jednom napomenuo da će se rado odazvati na poziv pravosudnih institucija u BiH. Kazao sam večanije da će se rado odazvati. Naime, član predsjedništva Bakir Izetbegović saslušan je u tužilaštvu BiH, jer je na prijedlog Fahrudina Radončića imenovao Nermanu Hadžijahić na mjesto ambasadorice BiH u Sloveniji. Inače, u presretnutim razgovorima Bakira Daudbašića i Fahrudina Radončića govorilo se o njenom imenovanju, a sve u znak zahvalnosti njenom suprugu Zijadu Hadžijahiću, uposleniku američke ambasade u BiH koji je trebao utjecati na obustavu istrage protiv visokih funkcionera SBB-a, Bakira Daudbašića i Bilseni Šahman, koji su osumnjičeni da su ometali rad pravosuđa, tačnije utjecali na svjedoke u slučaju protiv Nasera Kejnmendija. Naravno da to imenovanje nikakve veze nije imalo sa slučajem eventualnog utjecaja na svjedoke, zašto je optužen gospodin Daudbašić i gospodin Radončić. I Izetbegović i Radončić složni su u tome da je Nermana Hadžijahić, član SBB-a, predstavljena kao referentan kadar. Inače, Radončić je tokom svog obraćanja u sudnici za vrijeme ročišta kazao da mu nije jasno kako je Hadžijahić imenovana za tako kratko vrijeme, jer je potrebno najmanje 20 dana da cijela procedura bude završena, te da dođe do imenovanja. Barem jednu trećinu ambasadora smo imenovali onaj posljednji dan. Dakle, nema tu nikakve posebne procedure. Bitno je samo ispoštovati odluku o postupku imenovanja ambasadora i međunarodnih predstavnika koja je u potpunosti ispoštovana. Ranije je u izjavi član predsjedništva BiH Mladen Ivanić kazao da je tog dana izabran samo jedan ambasador, te da svako odgovara za predlaganje ambasadora iz svoje nacionalne kvote. Predsjedništvo je donijelo odluku o imenovanju jednog ambasadora. O imenima ne bi govorio dok ne dobija gramar. Odgovornost, naše pravilo da ja odgovaram za ambasadora iz reda srpskog naroda, gospodin Čović iz reda hrvatskog, a gospodin Izetbegović iz reda bošnjačkog naroda. Izetbegović je naglasio da mnogo toga ne može reći kako ne bi bio ugrožen integritet procesa, te da je za sva druga eventualna pitanja nadležno tužilaštvo BiH. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine konačno je donijelo odluku o izmjeni zakona o javnom RTV sistemu. Ovim je nakon brojnih apela javnih emitera privremeno do 30. juna omogućeno da telekom operateri nastave prikupljati RTV taksu po dosadašnjem sistemu. Telekom operateri dobili su instrukcije iz vlada entiteta i Brčkog distrikta da nastave prikupljati RTV taksu. Odluka o produženju naplate RTV takse odgađana je na tri prethodna zasjedanja savjeta ministara, jer su na preporuk Ureda za zakonodavstvo čekali mišljenja entiteta i distrikta Brčko. Ipak, ovim nije obezbijeđeno stabilno funkcionisanje RTV servisa, što je jedan od uslova koji naša zemlja treba da ispuni u okviru pristupa Evropskoj uniji. Savjet ministara zadužio je resorno ministarstvo da zajedno sa odborom RTV servisa rade na traženju rješenja kojim će se trajno obezbijediti stabilan izvor finansiranja javnih emitera u BiH. U vremenu koje je pred nama, a najkasnije na 36. tekuće godine, trebamo naći način da se riješi trajno financiranje. Vrlo je važno istaknuti da prema postojećem zakonu RTV sustava Bosne i Hercegovine, točnije članku 18 stavak 1, odbor RTV sustava ima mogućnost odrediti način naplate. Prema tomu, u tom dijelu se zakon ne mora uopće mijenjati. Održan je konsultativni sastanak regulatorne agencije za komunikacije sa predstavnicima tri dominantna telekom operatera u BiH. Tema: kratkoročne mjere koje imaju za cilj smanjenje cijena mobilne telefonije. Telekom operateri imaju 14 dana da se izjasne o predloženom nacrtu mjera. Glavni tužilac tužilaštva BiH Goran Salihović oglasio se o potrebi zaštite sudija tužilaca na regionalnoj konferenciji o jačanju bezbjednosti pravosudnih funkcija. Istakao je da se u ovom trenutku svi zakoni stavljaju van snage što se tiče štićene ličnosti, te da je potrebno hitno zakonski definisati fizičku zaštitu štićenih osoba, jer u ovoj oblasti mnogo materije nije zakonski određeno.
Bivši general armije Republike BiH i komandant 3. korpusa Sakib Mahmuljin u sudu BiH izjasnio se da nije kriv po optužnici tužilaštva BiH, koja ga tereti za ratni zločin protiv civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika na širem području Zavidovića i Vozuće. U optužnici se navodi da tokom rata u BiH u svojstvu komandanta 3. korpusa armije Republike BiH, u čijem je sastavu djelovao Jodred El Mujahidu, koji je 1995. godine počinio ratne zločine nad ratnim zarobljenicima i civilima srpske nacionalnosti, na tom području nije ništa preduzeo kako bi se spriječio zločin. Radna grupa UN-a za proizvoljna pritvaranja zaključila je da je Julian Assange pritvoren protivno međunarodnim obavezama, saopćilo je Ministarstvo vanjskih poslova Švedske, koje osnivača Wikileaksa optužuje za silovanje. Odluka ide u njegovu korist, bit će objavljena sutra. Osnivač Wikileaksa Julian Assange, koji je u Švedskoj optužen za silovanje, podnio je 2014. godine žalbu radnoj grupi UN-a za proizvoljna pritvaranja, navodeći da živi u prostoru od 30 kvadrata u ambasadi Ekvadora u Londonu bez sunčeve svjetlosti i svježeg zraka. Radnoj grupi je zbog kompleksnosti slučaja i obima posla trebalo mnogo vremena da donese odluku. Donijeta odluka je povjerljiva dok ne bude saopćena relevantnim vladama i osobama. Javnosti će biti dostupna sutra. Iako će odluka biti objavljena sutra, Švedsko ministarstvo vanjskih poslova je saopćilo da je panel UN-a zaključio da je Assange pritvoren protivno međunarodnim obavezama. To je drugačija procjena od one koju su napravile švedske vlasti. Sada ćemo sačekati odluku i onda ćemo odlučiti šta ćemo raditi. Mislim da je najbolje djela zasnivati na činjenicama. Assange je ranije rekao da će se predati britanskoj policiji ako panel UN-a presudi da nije bio nezakonito uhapšen. Istovremeno, portparol britanskog premijera Davida Camerona kazao je da će Assange, bez obzira na odluku radne grupe UN-a, biti uhapšen ukoliko izađe iz ambasade Ekvadora. Assange se u junu 2012. godine sklonio u ambasadu Ekvadora u Londonu kako bi izbjegao izručenje Švedskoj, gdje je optužen za silovanje koje je navodno počinio 2010. godine. Osnivač Wikileaksa negira te optužbe i strahuje da bi ga Švedska mogla izručiti Sjedinjenim državama, gdje se suočava sa optužbama zbog objavljivanja tajnih dokumenata američke vlade. U Atini su tokom protesta zbog penzionih reformi, koji su jedan od uslova za treći međunarodni paket pomoći Grčkoj, izbili žestoki sukobi između grčke policije i grupe mladih. Demonstranti su bacali molotovljeve koktele i kamenje, a policija je reagovala suzavcem. U protestima je učestvovalo više desetina hiljada osoba. Grčka je u jednodnevnom generalnom štrajku, na koji su pozvali sindikati zbog reformi penzionog sistema. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Oko 20 radnika Bosnija Valvesa koji posluju u okviru livnice Čelika Tuzla već 11. dan štrajkuju glađu. Traže rješavanje njihovog radnopravnog statusa i isplatu bar jedne plate. Njihovo zdravstveno stanje sve je lošije, ali s obzirom na to da niko od nadležnih do sada nije udovoljio njihovim zahtjevima, od sutra najavljuju drastičniji oblik štrajka. Štrajkači su iscrpljeni i sve je veći broj onih kojima je neophodna medicinska pomoć. Uvjeti u prostoriji u kojoj borave su veoma loši, hladnoća, prašina, bez vode, struje, toaleta, kreveta. No ipak ne žele prekinuti štrajk. Naše stanje ovdje je kritično, mene lično evo stomak boli, a pomalo i kašlje. Imamo 2-3 slučaje koji katastrofalno kašlju. Ja mislim da ću ja oboliti. Ja ne znam šta ovi ljudi misle, znači ovdje možemo pomrijeti. Budući da konkretnih pomaka u pregovorima s predstavnicima kantonalne i federalne vlasti nije bilo, za sutra od 12 sati najavljuju drastičnije korake. Uključujemo apstinenciju od vode, napitaka, medikamenata, jer i medikamente dosta nas uzima, što za dijabetes, što za krvni pritisak, i apstinenciju od medicinske pomoći. Podsjetimo, ovi radnici platu nisu dobili od 2008. godine, a posljednju novčanu i pomoć u prehrambenim artiklima dobili su prije 13 mjeseci.
Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu godišnje 14 miliona ljudi oboli od nekog oblika karcinoma, a 7,6 miliona izgubi bitku protiv ove bolesti. 4. februar kao Međunarodni dan borbe protiv raka i ove godine bio je prilika da oni koji se bore sa ovom bolešću podsjete na to šta im je najpotrebnije i šta ih koči u procesu ozdravljenja u sistemu u kojem žive. Rano otkrivanje malignih oboljenja je najznačajniji korak ka ozdravljenju. Oni sretni koji su na vrijeme otkrili bolest danas mogu svjedočiti koliko je težak proces liječenja. Najveći problem je nedostatak novca. Žene se danas suočavaju sa upravo, zapravo kao i svi oboljeli od karcinoma, sa nedostatnim lijekovima, sa lijekovima koji nisu iz najnovije generacije, a koji su jako učinkoviti. Udruženje Renesansa sa partnerskim udruženjima koja okupljaju žene oboljele od malignih oboljenja, rješenje vide u povećanju sredstava Fonda solidarnosti Federacije BiH i Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske kroz izdvajanje sredstava iz akciza na duhan i duhanske prerađevine, te kroz promjenu načina nabavljanja onkoloških lijekova, odnosno izmjenu zakona o javnim nabavkama, prema kojem prioritet uvijek ima najpovoljniji ponuđač. Nama ne trebaju najjeftiniji lijekovi, ne trebaju nam ni najskuplji, nama trebaju lijekovi na koje će bolesni ljudi odgovoriti, znači trebaju nam učinkoviti lijekovi. Ono što smo mi tražili zajedno sa udruženjem i zajedno sa Ministarstvom zdravstva, evo i ovih dana smo ponovo tu temu pokrenuli, a to je da se mora, jer u ovom momentu država ne participira u liječenju. Broj oboljelih od malignih bolesti se neprestano povećava. Odluke koje donose pomoć i olakšanje trebaju biti donesene na nivou države, a ne entiteta. Oni koji se bore sa ovim oboljenjima jedinu nadu vide u reformskim procesima. O ovome govorimo u nastavku. Gošća dnevnika je Lela Kamerić, predsjednica Udruženja Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Gospođo Kamerić, dobro večer i dobrodošla dnevnika. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, dakle, vidjeli smo u prilogu prilikom liječenja osoba koje su oboljele od karcinoma. Najveći problem predstavlja novac. Kakve su vaše iskustva? Pa praktično mi se ne susrećemo sa tim istim problemima kao što se susreću odrasli oboljeli od malignih oboljenja. Uglavnom oboljenja koja moraju da se tretiraju u drugim zemljama su liječenje plaćeno od strane Federalnog fonda zdravstvenog osiguranja i pokriveno su transplantacije koštane srži i neke komplikovanije operacije. Znači, nije to problem. Problem bude u nedostatku lijekova zbog komplikovanog sistema javnih nabavki kod nas, kad se izabere vjerovatno jedan samo dobavljač nekog lijeka i ukoliko taj dobavljač ne isporuči taj lijek, naša djeca ga nemaju. Dakle, taj lijek se ne može kupiti u ovom Taj lijek se ne može kupiti, nema ga. Mi kao udruženje se snalazimo na sve moguće načine i naši roditelji također. Novac nije problem, novac se refundira od strane fonda. Međutim, problem je što tog lijeka nema i što djeca ne smiju da čekaju da ga dobiju, jer to može kasnije napraviti. Kako zapravo riješiti onda taj problem? Kažete da sada novac nije problem. Problem je u javnim nabavkama. Jeste. Trebalo bi promijeniti zakon o javnim nabavkama za lijekove koji su za maligna oboljenja, jer djeca koriste iste lijekove kao što koriste i odrasli. Znači, to bi se u zakonu moralo promijeniti da ne dolazimo u ovakvu situaciju, da ovisimo o jednom dobavljaču, da ovisimo o jednom kanalu nabavke. Evo, sad vam nedostaje jedan lijek, kako ste mi danas rekli. Jeste, metotreksat. Metotreksat koji je osnovni lijek za liječenje maligniteta kod djece. Dakle, situacija djece može biti još teža ukoliko ga ne koriste? Da, naravno. Ukoliko se ne dobije na vrijeme, lijek može biti teža situacija. Evo, dakle, na hemato-onkološkom odjeljenju pedijatrijske klinike na kliničkom centru u Sarajevu svake godine se liječi oko 50 do 60 novih oboljelih. Koliko trenutno u federaciji ima djece koja su oboljela od karcinoma? Pa praktično taj trend, da tako kažem, je svake godine isti. Svake godine oboli 50 do 60 novi, što je u statistici na broj stanovnika države jednako ili približno statistici i u razvijenim zemljama, tako da mi ne odstupamo puno od te statistike. Liječenje ide na način da kada se ustanovi oboljenje, dijete bude u bolnici, počne da prima terapiju i bude tu mjesec, dva, tri, zavisi od oboljenja, zavisi od terapije, a zavisi od stanja djeteta.
onda se može pustiti kući, kratko, između dvije terapije, pa opet dođe, pa opet prima terapije. To traje od 6 mjeseci do 2 godine. Tako da u jednom momentu kad neko dijete je završilo terapiju, otišlo je kući, možda je neko drugo došlo, pa prima terapiju. Varira. Tako da broj varira djece koja su trenutno na odjeljenju. Ali ovaj broj koji nešto znači je 50 do 60 djece nove oboljeli. Bitno je jako istaći da to liječenje traje 6 mjeseci do 2 godine, aktivno liječenje. Vaše udruženje pomaže i prilikom samog liječenja i tokom, pomažete i prilikom smještaja roditelja djece koja nisu iz RSU kantona. Jeste, trenutno imamo stan na raspolaganju u kojem su majke, imamo 12 kreveta, znači mogu samo majke da budu, ne mogu djeca da dođu, znači ukoliko dijete se malo bolje osjeća, a ne toliko dovoljno dobro da može kući svojoj da ode, mora ostati nažalost u bolnici jer taj stan nije uslovan i za djecu. Pored toga što pružamo podršku za taj stan, mi imamo i psihologa zaposlenog, imamo socijalnog radnika, tako da mogu da kažem da pružamo čitav paket usluga za našu dječicu i za roditelje. Vaše udruženje počelo je sa realizacijom jednog do sada najvećeg projekta, a to je izgradnje roditeljske kuće. Dokle se došlo sa ovom realizacijom i šta je zapravo krajnji cilj roditeljske kuće? Evo, mi roditeljsku kuću gradimo 2 godine. Svi su mediji pratili, vaš medij, hvala vam na tome. To je jedan jako humani projekat koji mislim da je trebao biti sistemski riješen. Kad već nije, mi smo se kao udruženje potrudili da prikupimo novac iz donacija, prikupljeno je 1.200.000 maraka. Velika je to suma novca i kuća je sad u završnoj fazi. Planiramo da je pustimo u rad, da je otvorimo u aprilu i dobit ćete pozivnicu za otvaranje. Šta će ona sve sadržavati, da nam malo bliže objasnite? Ona će sadržavati 10 apartmana, znači ovo malo prije što sam spominjala, ovaj stan, pa ne mogu djeca da odu. Uh-huh. Ovo će biti od velike pomoći medicinskom osoblju, znači čim se dijete malo bolje osjeća, čim nije fizički zakačano za tu terapiju, za tu infuziju, moći će da izađe u našu roditeljsku kuću i da provede te dane u okruženju koje će mu biti približno porodičnom okruženju. Tu će moći da dođe i majka, i otac, i braća, i sestre. Tu ćemo mi biti kao udruženje da im osmislimo to vrijeme, da ne misli na te teške dane, da radionice, da edukativne sadržaje. Jeste. Znači da nešto nauče, da nisu iščupani samo iz svoje primarne sredine, da znači ostanu na onom nekom nivou zadovoljstva kako su bili prije bolesti. Evo, bliži se i 15. februara, to je Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka. Koje će biti aktivnosti vašeg udruženja? Pa mi tradicionalno svake godine obilježavamo. Jedan od rezultata toga je i ovaj naš bilten, ovo je od prošle godine. Ovogodišnji će se tek otkriti 15. februara. Znači, tu bude sumirano nešto, sve što smo mi radili u toku protekle godine, a toga bude puno i svake godine imamo sve više stranica. Planiramo centralnu našu svečanost, da tako kažem, koju obilježavamo sa našom djecom, izliječenom i roditeljima 14. februara u hotelu Grand u 12 sati. Biće svi mediji pozvani da se druže i vesele sa nama, da se vesele životu. 12. februara ćemo zakazati pres konferenciju na kliničkom centru gdje ćemo opet reći šta smo radili u protekloj godini, kakvu saradnju imamo sa medicinskim osobljem, da je to na jednom izvrsnom nivou. Mogu da se pohvalim u regionu da imamo najbolju saradnju sa medicinskim osobljem. 15. februara ćemo u SCC-u imati također svečanost, tako da je to taj 15. februar kad se kaže, to je kod nas i čitava sedmica aktivnost. To je idealna prilika zapravo i da se promovira život, je li tako? Jeste. Gospođo Kamerić, hvala vam što ste bili gošća Dnevnika i vidimo se 15. februara. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom. U Banja Luci su svečano uručene stipendije 6. generaciji stipendista kompanije Emtel. Stipendije su ove godine dobila 22 studenta iz Banja Luke, Sarajeva, Istočnog Sarajeva, Tuzle i Mostara. Ovi studenti će do kraja prvog ciklusa studija od Emtela dobijati mjesečni iznos od 300 maraka, ali i šansu da u kompaniji provedu mjesec dana na stručnoj praksi.
svega što lično imam tu priliku... Kompanija Emtel već šestu godinu zaredom na ovaj način pruža podršku mladim talentovanim ljudima, trudit se da im olakša sam proces studiranja, ali da im ponudi pomoć pri usvajanju praktičnih i korisnih znanja. Ovim mladim talentima, osim novčanog dijela stipendije, nudi se i svaki drugi oblik podrške na njihovom putu sticanja kvalitetnog obrazovanja, ističu u kompaniji Emtel. Imaju i tu priliku da mjesec dana u Emtelu steknu i neku praktičnu nastavu, odnosno praksu profesionalnu, upoznaju ljude, vide kako to izgleda u jednoj kompaniji koja je tehnološki i tehnički lider, pre svega u Bosni i Hercegovini. Toga su svjesni studenti kojima su uručene stipendije. Značajno nam je to što Emtel prepoznaje dobre studente i pomaže nam na neki način da se mi osamostalimo. Znači nam dosta ova stipendija, znači da ima veće firme BH koje se bore za studente, koji žele da studenti napreduju, koji pružaju šansu studentima. Rečeno da ćemo imati, da bi uz našu želju mogli imati mjesec dana prakse, što bi nam dosta značilo. Programi stipendiranja predstavljaju poseban oblik saradnje između visokih škola i velikih kompanija, a omogućavaju aktivnu povezanost sistema obrazovanja i poslovnog sektora kao zaloga za razvoj što kvalitetnijeg budućeg stručnog kadra, poruka iz kompanije Emtel. Podsjećaju iz Emtela da su kroz program stipendiranja studenata elektrotehničkih fakulteta i fakulteta informacionih tehnologija u Bosni i Hercegovini u posljednjih 6 godina svoja vrata otvorili za 148 mladih, a raznim drugim programima koje u okviru svog društveno-odgovornog poslovanja sprovodi podržala je i pomogla veliki broj mladih talenata. Prognoza vremena pred kraj dnevnika. Sutra se u Hercegovini i u jugozapadnoj Bosni očekuje pretežno vedro. U ostatku naše zemlje pretežno oblačno. U Krajini poslije podne postepeno razvedravanje, a u ostatku Bosne prema kraju dana ili u večernjim satima. U centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne sa slabim padavinama. U nizinama sa kišom, a u višim područjima sa snijegom. Vjetar u Bosni prije podne slab do umjeren, a poslije podne umjeren do jak sjeverni i sjeverozapadni. U Hercegovini umjerena do jaka bura. Jutarna temperatura od -7 do -1, najviša dnevna od 1 do 7, na jugu naše zemlje i do 15 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno, povremeno sa slabim snijegom. Jutarna temperatura oko -3, dnevna oko 2 stepena. Meteorolozi za petak u većem dijelu zemlje najavljuju pretežno oblačno vrijeme. U nizinama će padati kiša, a u višim područjima snijeg. U Hercegovini i u jugozapadnoj Bosni će biti vedro. Za prvi dan vikenda meteorolozi u većem dijelu zemlje najavljuju sunčano vrijeme. U centralnim istočnim dijelovima Bosne prije podne sa maglom ili niskim oblacima. U nedjelju umjereno do pretežno oblačno. U večernjim satima kiša se očekuje u Hercegovini i u jugozapadnoj Bosni. Temperatura će dostizati 15 stepeni. Biometeorološka prognoza za sutra će biti relativno nepovoljna. Neophodno je posvetiti pažnju primjerenom odjevanju i zaštititi se od hladnoće. Toliko o vremenu. Ugodna noć. Gledali ste treći dnevnik. Laku noć vam želimo.